Danas više nego ikad društvo ovisi o električnoj energiji, ali odakle ona dolazi? Najveći dio električne energije u BiH dolazi iz veoma prljavog izvora, uglja. Svaki korak u njegovom korištenju uništava životnu sredinu i naše zdravlje. Zbog jedne tone uglja se uništi do 15 tona zemljišta i zagadi preko 11.000 litara vode, a samo u Evropi dim iz termoelektrana godišnje izazove oko 23.300 preranih smrti i finansijsku štetu od 54,7 milijardi evra. Dim iz termoelektrana sadrži veliki broj opasnih materija, poput teških metala, a pepeo je radioaktivan. Pa zašto onda imamo i planiramo toliko novih termoelektrana na ugalj? Iako uglju dugujemo industrijsku revoluciju, mi izgradnjom novih termoelektrana, sebe i buduće generacije osuđujemo na štetan i skup izvor energije. Izgradnja novih termoelektrana je sve skuplja, a međunarodne obaveze o smanjenju zagađenja sve strožije. Do 2050. godine sve članice Evropske unije moraće smanjiti emisije gasova staklene bašte do 90% u odnosu na 1990. godinu i skoro u potpunosti preći na obnovljive izvore energije. Iako predstavnici vlasti u BiH energetske projekte promovišu kao najvažniju razvojnu šansu, oni i dalje nisu donijeli energetsku strategiju na državnom nivou, ne sprovode entitetske strategije, zanemaruju međunarodne obaveze, a našu budućnost temelje na prljavim i neobnovljivim izvorima energije. Svu štetu, ekološku, zdravstvenu i finansijsku, plaćamo mi. Vrijeme je za promjene u oblasti energije. Energetska efikasnost donosi ogromnu finansijsku dobit i uštedu za sve. Cijena obnovljivih izvora energije je u stalnom padu, a zdrava životna sredina nema cijenu. Tražimo od naših vlasti da počnu donositi ispravne odluke za nas i buduće generacije.